Sportski pozdrav od Fudbal One sportskog kanala. Imate priliku da gledate atmosferu na stadionu pred početak utakmice Super lige Srbije u fudbalu između Partizana i Novosadske Vojvodine. Partizan je trenutno 7. na tabeli sa 21 bodom, dok su Novosađani bolji za jednu poziciju i 1 bod. U igri su 3 velika boda, a konačan ishod i snimke sa utakmice, pored ovog, prikazat ćemo na našem 2. i 3. kanalu. Trudit ćemo se da naše kamere uhvate što više interesantnih detalja. Ostanite sa nama. Pozdrav! Tvoj svet. Između ekipa Partizana i Vojvodine. Delegat utakmice je Vuk Dojčić, glavni sudija je Milan Mitić, sa pomoćnicima Čedomirom Andrejićem i Milojem Milićevićem. Četvrti sudija je Pavle Tomić. Ekipa Vojvodine nastupit će u sledećem sastavu. Broj 25 Lazar Carević, broj 2 Marko Bijeković, broj 6 Seku Traore, broj 7 Radomir Milosavljević, broj 8 Mirko Topić, broj 9 Nemanja Nikolić, broj 11 kapitan ekipe Stefan Đorđević, broj 15 Igor Jeličić, broj 21 Veljko Simić, broj 29 Filip Malbašić i broj 77 Iv Bertrand. Šef stručnog štaba je Milan Rastovac. Na klupi za rezervne igrače su Simić, Vitas, Zukić, Miletić, Antonijević, Nikolić, Busnić, Čumić, Lazarević, Kabić i Vukčević. Na golu sa brojem 41 Aleksandar Popović, broj 5 Igor Vujačić, broj 6 Svetozar Marković, broj 9 Quincy Manning, broj 10 Bibars Natko, broj 11 Ricardo Gomes.